timom. Na samom početku, normalno cijenjeni građani Crne Gore, vama imam obavezu da se izvinem na jednom vremenu koji ću morati da ukradem. Još jednom izvinjenje građanima Crne Gore. 2. aprila postavio sam poslaničko pitanje uvaženom ministru Martinoviću. 4. aprila je počela 3. posebna sjednica saziva 28. saziva Skupštine Crne Gore. Danas je 29. april. Odgovor na poslaničko pitanje sam dobio u 10 sati i 19 minuta. 25 dana nakon početka Skupštine. Ja znam da ministar sigurno ne piše ove odgovore, ali smatram da je ovo jedan, eto, promjenit ću formulaciju, jedna loša praksa, jer na ovaj način ovdje nećemo rješavati probleme svih ljudi koji žive u Crnoj Gori, svih ljudi koje ove teme interesuju, i mislim da je ovo praksa koju u nekom narednom periodu, kada je ovoliki period vremena od samog saziva do odgovaranja na poslanička pitanja, treba da promijenimo. Poslaničko pitanje koje sam postavio u skladu sa poslovnikom Crne Gore glasi: da li imate u planu da predložite vladi Crne Gore paket mjera za smanjenje negativnih posljedica loše turističke sezone kroz subvencije svim registrovanim izdavaocima smještaja, ugostiteljskim djelatnicima i turističkoj privredi na sjeveru Crne Gore? Obrazloženje. Na osnovu vašeg prijedloga, vlada Crne Gore u cilju smanjenja negativnih posljedica na poslovanje turističkih centara zbog loše zimske turističke sezone uplatila nepovratna sredstva ski centrima, i to ski centru Dormitor 85.000 eura, skijalištima Crne Gore 200.000 eura. Svi smo svjedoci katastrofalnih posljedica uslijed loših vremenskih uslova, čime su pogođeni svi oni koji privređuju od zimske turističke sezone. Ovim potezom bi se pomoglo preko 700 registrovanih izdavalaca smještaja za turiste opštinama Žabljak i Kolašin, veliki broj privrednike koji se bave ugostiteljstvom i ostalim uslugama, čime bi se na neki način ublažili loši parametri izazvani nepovoljnim vremenskim uslovima. E, ono što moram istaći je da u odgovoru koje sam, eto kažem još jednom, nažalost, tek jutro su 10.19 dobio, nisam ohrabren niti ja, neće biti ni građani Crne Gore koji žive u ovim opštinama. U odgovoru se navodi da ovaj vid podrške, iako realizovan krajem decembra 2023. godine, navodi se kao primjer šta je ministarstvo uradilo u prethodnom periodu. U narednom periodu razmotrili bi slične modele kojima bi se sprovela određena mjera kako bi se suzbili negativni efekti ove turističke sezone. Znači, konkretnog odgovora nemamo. A ono što se pred sam kraj odgovora navodi: poslovni rezultati i umanjenje prihoda u prvom kvartalu odrazit će se na poslovanje u ostalim mjesecima, to jest do mjeseca početka ljetnje turističke sezone, kada očekujemo dobru posjećenost turističkih centrima na sjeveru, što bi uticalo na pokrivanje dijela gubitka nastalog u prethodnom periodu. Znači, dragi Kolašinci i Žabljačani koji se bavite ugostiteljstvom, koji izdajete svoje smještaje, imate ugostiteljske objekte koji ste reprezenti na neki način Crne Gore, pored prirodnih ljepota, nacionalnih parkova koje imamo, ukoliko bude dobra ljetnja turistička sezona, ne možete očekivati nikakvu subvenciju od vlade Crne Gore i ministarstva turizma. Ovako ja vidim ovaj odgovor, a volio bih da mi ministar demantuje i da nešto što i nije u samom odgovoru saopšti meni i građanima Crne Gore. Hvala.